12. gradi sura Hud. Hud. A Hud je bio jedan od poslanika. Dakle, je poslan narodu Ad. Sura Hud i početak sure Jusuf. Dakle, večeras učimo dvije sure, dva imena poslanika, Hud i Jusuf. Malo razmišljam kad dajemo djeci imena. Nekao sad prisutno neka tamo imena, mi su ona naša tradicionalna. Fatima, Muhammed, Abdullah, Salih, Hasan. No nekako više nije popularno. Junus, Jusuf, kako lijepo ime Jusuf. Nema. Sad nekako ima internet. A čuvajmo tu tradiciju. I mi stariji djede nane, reci sine, da ti lijepo ime daj, naša ime. A evo, prisutni utjecaj pa se daju djeca imena koja baš nisu ono izvorno. Dakle, Hud i Jusuf. Kaže poslanik koji sam, pogledajte pristup u Koranu, kaže objelile su me sure Hud i njoj slične. A osvijedle ga je od poruka, od snage poruka. Koji je to pristup u Koranu? Kako je to razmišljeno? Na fazu učimo, Allah je stvorio nebesa i zemlju u 6 dana. Šta smo rekli? Koja je poruka? 6 dana. Šta smo rekli? Postepenost, požuri polako, korak po korak. E, večeras, isto tako čest u Kur'anu, ponavlja, kaže, Allah sve stvorio nebesa i zemlju, dao ti život smrt. Da, kaže, vidi ko od vas bolje postupa. To je čisto Kur'an, ej, ah, sradova, čija su, kaže, djela bolja? Pa kažu komentatori, ko je iskreniji, ko radi Boga radi, i drugo, čija su djela ispravnija, onako kako je Muhammed, ali je salam. Eto, to su dva kriterija djela. Iskreno, iskreno i ispravno, iskreno i iskreno. Zatim, pogledajte riječi Salih, se isto spominje, on je poslan narodu Medina. Pogledajte kako on kaže, narode moj, ako sam ja na pravom putu, meni Allah svega dao obilje. Kaže, ja ne želim da činim ono što vama zabranje. Neću ja ono ko radi, slušaj što bađa priča, ne radi što bađa radi. Vidite što Kur'an kaže, ma ne želim ja da jedno priča, drugo radi. Ja vama ne valja pit, pa ja pijem. Ne valja pit takav, pa ja takav. Dakle, vidite kako Kur'an, kako su oni poslanici bili najbolji, su bili najbolji u društvu. Jedino, kaže, želim da učinim dobro koliko mogu, a uspjeh moj zavisi samo od Allaha, u njega se uznam i njemu se obraćam. Ako neko pita zašto ovi nevjernici imaju dosta dunjalka, ih ide, a ne klanjaju, ne veru u Allah i tako dalje. Pogledajte kako Allah, evo ovaj ajetan objašnjava, zašto je to? Oni koji žele samo ovaj svijet i ljepote njegove, kažu, mi ćemo im dati, brate, plodove. Znači, kogod se trudi, on će imati. Jer neko ko dragi bio pravet, on poradio na poslu, uđe u školu, sposoban, imat će para, nije u tom problemu. Imat će, zaradit će, steće. Međutim, kaže Allah, na onom svijetu nema nagrade, jer nije vjerovan. A ti, dragi brate i sestre, možeš imati na ovom danu svijetu. Allah ti nudi, rabena, atna, fidunja, hasana, uflaka, hasana. Gospodar, daj mi dobro na ovom svijetu, daj mi dobro na onom svijetu, sad ću vam kazniti u vatru. I ovi narodi, to su pouke, to je ta istorija, treba je proučavati se, rešiti neko narod. I ti narod su bili ovdje izbračni grijehe. Danas je, ne, nemojte varati. Salo kaže svom narodu. Nemojte zakidati ljudi. Nemojte tuđe pravo. Nemojte presretati ljude po putama. Rumski razvojnici. On kaže, nemojte na vagu. Ono, kad... Nemojte na vagu, na kantar, na litru zakidati. Nemoj ni centa uzeti. To su sve uvezane poruke. A, kaže, te samo Allaha robovati, nemojte robovati parama, nemojte robovati nikakvim drugim bogovima, samo dragog Boga uzmite kao cilj, kao svrhu smisla vašeg života. Tako da, nemojte biti nepravedni,
držite se pravo puta. Klanjajte, budite strpljivi, Allah neće uskratiti nagradu onima koji dobra djela čini. I sura Jusuf, ona je puna pouka. Allah objavljuje Kur'an na arapskom, kaže, da biste razumijeli. Mi imamo prijevode, to su, kaže, najljepša kazivanja, najljepše priče, najljepše priče sa poukom. I završemo večerašnje obraćanje sa nečim što je vrlo bitno i što hajmo večeras pokušati klanjajući teravih na nas. Naime, ovdje se spominje Jusuf a.s. Vi znate da on ima različite iskušenje. I jedno od iskušenja imao, on je bio, kaže, da je imao ljepot po pola čovječanstva. U njega se zagledala za ljubav sa ova vladareva žena i ona je zaključala sa vratom u dvorcu, bila ugljena i lijepa i sve, i ona kaže, pozvala ga na grijeh. I on skratno priču, ona je bježao i ona je strga njegovu košu straga i na kraju ona ga ucijenila, ili ćeš učiniti put, ili ideš u zatvor. I on kaže, i on sad ovo je suština što vam želim reći, kaže, Bože moj, zatvor, ja bih rekao spacovima u hladnoći da truni kamo mi je draži, nego da počini ono što je gri. Allah, kako je uzman, a mladić, strast i sve, vidi iman, kaže, meni je tamnica draža od onog što me one pozivaju, kasno i druge žene te. Allah ga sačuvao. I završio je u tamci, Allah ga sačuvao, nije počinio nemoral. Molim dragog Boga da sačuva našu omladu tog nemorala. Uzgotovo u ovoj zemlji. Hoću da vam kaži, Allah ekber. Kad budeš sad, Allah ekber rekao. Znaš šta to znači? Allah je veći. Ekber znači veći. Znači, pitanje meni i tebi, Jusufu izbog. Je li Bog važniji, draži ili, u ovom slučaju, Aram ovaj, slušnost ova, nova, djete, bilo šta što se stavi na vagu. Znači, ako je taj izbor je važan, onda kaže Allah ekber, Allah mi je veći i od mog ega, i od mog nekih prohtjeva. Eto, to je taj izbor i blago onom. Allah bude veći i važniji, molim dragu Boga da se pomoći, da naš izbor bude uz njegovu pomoć. Allah ekber, Allah je veći i važniji. Amen.